Počet ću i sa trenutno najaktuelnijim dešavanjima. Imamo pravi haos sa migrantskom krizom. Moram reći da sam, kada sam podnosio ostavku, rekao da do sadašnji način, a on se nažalost i nakon toga nastavio, rešavanja krize ilegalnih migracija u Bosni i Hercegovini nije dobar, jer se nije tretirao kao sigurnosno pitanje i nisu se vukli adekvatni potezi. Da smo u martu, kada sam to tražio, počeli sa deportacijom ilegalnih migranata, mi danas ne bismo imali situaciju kakvu imamo u Unsko-sanskom kantonu, ne bismo imali taj ping-pong sa tim nesretnim ljudima i opet sve se završava na odgovornost Bošnjaka i bošnjačke politike, što je nedopustivo. Gospodin Cikotić je bio dovoljno drzak da ove moje procjene nazove seksi i fensi pristupom, a danas vidimo šta znači seksi i fensi pristup koji on provodi kada su migranti u pitanju. I stoga ja očekujem da podhitno vijeće ministara i on kao ministar sigurnosti i bošnjačka politika zajedno sa SNSD-om i HDZ-om, mislim i na SDA, se vrati na program hitnog zapošljavanja 1400 graničnih policajaca, nastavka akcije koju sam proveo da općine ili naše institucije same iznađu dio svojih budžetskih rezervi i ulože novac tamo i da počnemo sa legalnim deportacijama kako bismo obeshrabrili dolazak budućih migranata. Kada smo kod pandemije, također se vidi potpuni izostanak reakcije sa nivoa države Bosne i Hercegovine. Mislim da se neorganiziranost i na državnom i na entitetskom nivou, kada je pandemija u pitanju, vidi i po tome da se davanje vakcina već započelo kod naših susjeda, mislim i na Hrvatsku koja je zemlja Evropske unije i na Srbiju koja to nije, a da u Bosni i Hercegovini praktično niko ne zna kada će vakcina doći, hoće li doći, ko je za to nadležan. Reći ću još nekoliko tema da su nama bili izuzetno važni izbori u Mostaru. Smatram iznimno potrebnim i zaista navijam da naša koalicija da gradonačelnika Mostara. Izbori u Mostaru su pokazali situaciju na jedan slikovit način, ali za mene je najvažnije da su se održali i da tamo kogod bude gradonačelnik, bilo Bošnjak, Hrvat ili neko drugi, odnosno treći, imamo mirnu situaciju i atmosferu gdje će ljudi raditi u dobrobit i za dobrobit građana. Mislim da treba istaći da nakon jučerašnje odluke suda Bosne i Hercegovine da potvrdi optužnicu u slučaju respirator, zaista gospodin Ovalić treba razmisliti može li i u kojem kapacitetu odgovoriti dužnosti predsjednika federalne vlade. Objektivno je teško očekivati da čovjek koji će imati sedmično pojedan proces, izlazak pred sudije, može uspješno upravljati vladom koja ni do sada u pojedinim segmentima nije napravila veliki iskorak, iako naravno ima svojih rezultata. Također mi očekujemo da neke naznake koje nam daju gospodin Čović ili gospodin Izetbegović, a njih dvojica su strateški partneri, o tome da će se federalna vlada brzo formirati, se to i dogodi i na njima je odgovornost da implementiraju izborne rezultate iz 2018. godine na federalnom nivou. Također želim da napomenem da u idućoj godini moramo učiniti sve da krenu infrastrukturni radovi. Videli ste na jednom primjeru autoputa Beograd-Sarajevo ili Sarajevo-Beograd, da je Srbija uradila ogroman posao, a da mi praktično još nismo odredili ni trasu tog autoputa. Kao da se neko boji da se u Bosni i Hercegovini gradi, da komunikacije budu brže, da se ljudi u regionu mogu lakše zajedno sa robom kretati i stoga očekujem da ta deblokada uslijedi odmah i da se odgovarajući nivoju vlasti
institucije posvete tome da dobijemo što prije početak radova i da se radovi koji se dešavaju na nekim drugim autocestama nastave.